U Ministarstvu ekologije i zaštite životne sredine nedavno je potpisan ugovor o realizaciji dva projekta u Pirotu vrednosti 3 miliona dinara koje naš grad dobija iz Zelenog fonda. Uskoro počinje realizacija ovog obimnog posla. Pošumljavanje degradiranih površina i goleti na Bužuratu i vrednost tog projekta je preko 2 miliona 300.000 dinara, a drugi projekat je formiranje drvoreda. To je ona nastavak radova što smo radili prošle godine, uzvodno od kompenzacijalnog bazena, uzvodno od gradskog kupališta i od mosta Gazela prema kotlarnici 1. maja. Znači, mi ćemo gore na Bažuratu da sadimo preko 39.000 stabiljka bora, a ovamo ćemo saditi beli jasen, poljski jasen, smršu, jelu u drvoredu prema 1. maja. Radove će izvoditi pokret Gorana u saradnji sa šumskim gazdinstvom. Nosilac ovog projekta je pokret Gorana i meni je drago da ta organizacija postoji. To je nešto lepo što se može da se desi. To je jedna organizacija koja traje vjerojatno stotina godina i ne vidim razloga da ne traje i dalje. Pored ovih projekata u ovom trenutku u fokusu su sanacije lokalnih puteva na teritoriji cijelog grada, kaže Panajotović i dodaje da će upravo ovaj posao biti prioritet i naredne građevinske sezone.